kako je došlo do pobune na Bliskom istoku. 2017. godine je administracija Donalda Trumpa uborila cijenu nafte sa 120 eura dolara po barelu na 62 dolara. Te godine je Saudijska Arabija izgubila oko 245 milijardi dolara, jer ona ima proizvodnju 13 miliona barela dnevno. I šta ste vi? Imate demokratiju, imate ljudska prava, imate slobodu, imate devizne rezerve u dolarima. I šta vam se desi? Ja vam zaledim devizne rezerve, izazovem pobune i obaram vladu. I vi u tome nemate granica. Šta su njihovi krajnji ciljevi? I koji su krajnji ciljevi? Smanjenje populacije na zemaljskoj kugli na milijardu ljudi. I to je vrlo efikasno. Šta je prednost Trumpa? Iza njega stoji hrišćanska Amerika i on hoće da izvrši industrializaciju Amerike i boji se protiv migranata. Ali koliko će u tome uspjeti, veliko je pitanje. Ja se bojim da li će se i ovi izbori ikako održati, jer ko ima vlast, ta ima moć, a teško se moć ispušta iz ruke.